Zamenik ambasadorke Australije u Srbiji, Liang Zeng, otvorio seminar foruma žena Prijepolja, namenjen ekonomskom osnaživanju žena. Ako muškarcu daš posao, osnažuješ individu, a ako osnažiš ženu, pokrećeš porodicu i celo društvo. Fondacija Ana i Vlade Divac u saradnji sa opštinom Prijepolje dodeljuju bespovratna sredstva za najmanje 15 mladih poljoprivrednika i poljoprivrednica. Televizija Forum nastavlja sa emitovanjem serijala pod nazivom Dr. Spin. 2 zlata i 2 bronze za mlade prijepoljske boksere na prvenstvu Srbije. U sredu toplije i bez padavina, maksimalna dnevna temperatura 14 stepeni. Pratite emisiju Vesti televizije Forum. Ja sam Ljubinka Ljujić-Tomašević. U cilju jačanja kapaciteta žena da samostalno pokrenu svoj biznis i ekonomski se osnaže, Forum žena Prijepolja organizovao je seminar Od ideje do inovacija, koji se uz podršku Australijske ambasade realizuje u okviru projekta Ekonomski nezavisna žena ravnopravna članica društva. Seminar je otvorio zamenik ambasadorke Australije u Srbiji Liang Zeng. Na seminaru su žene koje žele da započnu svoj biznis, ali i učenice ekonomsko-trgovinske škole iz Prijepolja, mogle da nauče koje su to karakteristike važne za preduzetništvo, koliko je značajna kreativnost, kako se izboriti sa konkurencijom, kao i na koji način se društvene mreže mogu koristiti za promociju biznisa. Ova znanja su im potrebna imajući u vidu činjenicu da su žene najbrojnija osjetljiva grupa na tržištu rada. Ovaj projekat Ekonomski nezavisna žena ravnopravna članica društva koji Forum žena Prijepolja sprovodi uz podršku ambasade Australije teži da doprinose ekonomskom osnaživanju žena kroz unapređenje njihovog znanja, kapaciteta i motivacije za pokretanje sopstvenog biznisa, ali da jača svest zajednice o značaju razvoja ženskog preduzetništva kao jednog od uslova ekonomskog razvoja zajednice. I današnji seminar treba da doprinose vašoj informisanosti, kao i sticanju nekih novih znanja i veština na temu ženskog preduzetništva, a kasnije, na kraju seminara, ti razgovori sa preduzetnicama uspešnim, ćemo vas, nadamo se, motivisati da počnete da razmišljate o tome da budete svoje na svom ili da pokrenete neki sopstveni biznis. Kroz program direktne pomoći Australijska ambasada ulaže u osnaživanje žena, jer Australija kao zemlja koja je odmakla na tom polju smatra da je to kamen temeljac napretka jednog društva. Projekti kao ovaj koji se fokusiraju na razvoj veština neophodnih za pokretanje biznisa i stvaranje ekonomski nezavisne žene ne doprinose samo njoj, već porodici i društvu. Znate kako kažu, ako muškarcu daš posao, osnažuješ individu, a ako osnažiš i edukuješ ženu, pokrećeš porodicu i celo društvo. Mislim da je veoma važno da delite svoja iskustva. Razumeo sam da neke od vas već imaju ideje za pokretanje posla i kao što je i naziv seminara Od ideje do inovacije, nadam se da će vas današnji seminar podstaći da svoje ideje pretvorite u uspešan biznis. Predsjednica Upravnog odbora Foruma žena Prijepolja Mileva Malešić istakla je višestruki značaj podrške Australijske ambasade aktivnostima i dugogodišnjem radu ovog udruženja na promociji i uspostavljanju rodne ravnopravnosti u lokalnoj zajednici. To što su nam dali finansijsku podršku za realizaciju ovog projekta je jedna stvar, a to što su poželeli da danas budu ovde sa nama, da se upoznaju sa vama, da vide kako mi to radimo, to je još jedna vrednost na kojoj posebno zahvaljujem. Samo ekonomski nezavisna žena koja je materijalno obezbeđena može biti slobodna, može odlučivati o svom životu, šta će raditi, s kim će raditi i zato je bitno da žene budu ekonomski nezavisne. Zato vas mi na ovakvim seminarima podržavamo da krenete u preduzetničke vode i drago mi je da je danas ovde uglavnom mlade žene.
Polaznice seminara su također imale priliku da razgovaraju sa 4 uspešne preduzetnice u oblasti modnog dizajna, marketinga, transporta i poljoprivrede, razmene svoje razmišljanja i potraže konstruktivne savete. Tokom dvodnevnog boravka u Prijepolju, Liang Zeng je posjetio manastir Mileševu gde ga je primio episkop Mileševski gospodin Atanasije, koji mu je predstavio bogato kulturno-istorijsko, arheološko i religijsko nasljeđe koje je manastir sačuvao za 8 vekova postojanja. Predstavnici delegacije ambasade Australije su također bili gosti foruma žena Prijepolja i bliže se upoznali sa radom ove organizacije i njena dva medija, televizijom Forum i portalom Forum Info. Policijski službenici su zaplenili 215 kg duvana u Lučicama prilikom kontrolisanja vozila prijepoljske registracije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Prijepolju zaplenili su oko 215 kg rezanog duvana i po nalogu nadležnog tužilaštva podneli krivičnu prijavu protiv dvojice Prijepoljaca zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljena trgovina. Policija je 9 paketa rezanog duvana bez prateće dokumentacije pronašla prilikom kontrole saobraćaja u mestu Lučice u vozilu prijepoljskih registarskih oznaka u kom su bili 40-godišnji i 46-godišnji muškarci iz Prijepolja, navodi se u saopštenju Policijske uprave Prijepolja. Fondacija Ana i Vlade Divac u saradnji sa opštinom Prijepolje raspisala je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za razvoj poljoprivrednih delatnosti u maksimalnom iznosu od 180.000 dinara. Sredstva se dodeljuju za najmanje 15 mladih poljoprivrednika i poljoprivrednica koji imaju prebivalište u opštini Prijepolje. Bespovratna pomoć nije u novcu nego u robi, a uključuje nabavku stoke, materijala za rad, opreme za razvoj poljoprivrednih aktivnosti, građevinskog materijala za poljoprivredne objekte. Na konkurs se mogu prijaviti mladi od 21 do 40 godina koji žele da otpočnu ili prošire svoj posao vezan za poljoprivredu. Da imaju prebivalište i registrovano poljoprivredno gazdinstvo na teritoriji opštine Prijepolje na sebe ili na člana zajedničkog domaćinstva i da su direktno odgovorni za pripremu i realizaciju posla. Da nisu zaposleni u opštinskoj upravi Prijepolja, da nisu odbornici, članovi opštinskog veća, radnici opštinske uprave i da nisu koristili donacije po istom osnovu u prethodnim godinama. Prioritet pri odabiru imaju domaćinstva kojima je poljoprivreda primarni izvor prihoda i lica bez stalnog zaposlenja ili sa primanjima koji ne zadovoljavaju osnovne potrebe domaćinstva. Prijave za konkurs kao i sve dodatne informacije mogu se preuzeti u kancelariji broj 28 u Odeljenju za lokalno-ekonomski razvoj opštine Prijepolje, kao i putem interneta sa sajta Fondacije Divac i opštine Prijepolje. Konkurs u okviru projekta Divac poljoprivredni fondovi u Prijepolju je otvoren od 12. aprila do 3. maja. Podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na podsticaje po košnici pčela počelo je 15. aprila i trajeće do 31. maja. Podsticaji se ostvaruju u iznosu od 720 dinara po košnici pčela. Pravo na podsticaje, pravna lica, preduzetnici i fizička lica, odnosno nosioci komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva, mogu ostvariti za najmanje 20, a najviše 1000 košnica pčela. Pčelari su prvi koji će zahtev moći da podnesu elektronskim putem. Pristup aplikaciji za podnošenje elektronskog zahteva je omogućen sa zvanične internet prezentacije Uprave za agrarna plaćanja. Pčelari koji imaju registrovan elektronski potpis, ceo proces će obaviti unošenjem traženih podataka u aplikaciju, dok će podnosioci zahteva koji nemaju registrovan elektronski potpis moći da nakon unošenja traženih podataka obrazac koji će na sebi imati bar kod odštampaju, potpišu i pošalju na adresu Uprave za agrarna plaćanja. Također do 30. aprila se u područnoj upravi za trezor Ministarstva finansija mogu podneti zahtevi za osnovne podsticaje u biljnoj proizvodnji. Iznos podsticaja je 5.200 dinara po hektaru, 4.000 za biljnu proizvodnju i 1.200 dinara je regres za dizel gorivo. Televizija Forum nastavlja sa emitovanjem serijala pod nazivom Dr. Spin. Serijal se sastoji od 10 animiranih epizoda koje daju odgovor na važno pitanje. Šta je to što bi svaki diktator morao da zna ako želi da uguši slobodu medija u svojoj zemlji?
Vi gledate Džepni vodič kroz uzbudljivi svet medijske cenzure i manipulacije. Doktor Spin je, kako sam tvrdi, prekaljeni medijski savjetnik brojnih autoritarnih vlastodržaca i antidemokrata, koji jednog dana odlučio da svoje bogato znanje i iskustvo pretoči u jedinstveni vodič kroz kontrolu medija za diktatore, ali i sve one koji to žele da postanu. U današnjoj lekciji doktor Spin nam slikovito objašnjava zašto su pravilna ishrana i redovan trening ključni za sve, pa i za uspješnu kontrolu medija. Novu epizodu pogledajte posle vesti, a Spinove avanture možete pratiti i na Facebook i YouTube stranicama serijala, kao i preko privatnog Twitter naloga koji vodi dr. Spin lično. Dr. Spin trenutno je angažovan kao specijalni konsultant na projektu Javni novac za javni interes, koji zajednički realizuju BIRN, Slavko Ćuruvija fondacija i NUS, a njegove savjeti i iskustva zapisao je i obličio Ilir Gaši. I upamtite, samo gladan novinar je dobar novinar. Prijepoljski bokseri i bokserka osvojili su 4 medalje na prvenstvu Srbije u boksu za kadete, juniore i omladince do 19 godina u Pirotu. Članovi i članice boks kluba Miks Emilio Šteher iz Prijepolja nastavljaju sa dobrim rezultatima. Na prvenstvu Srbije u boksu za kadete, juniore i omladince u muškoj i ženskoj konkurenciji do 19 godina održanom u Pirotu. Nastupilo ih je 4 i svi su se vratili okićeni medaljama. Učestvovalo je preko 260 boksera, a od toga je bilo 186 borbi. Tako da smo mi prezadovoljni što smo doneli našem gradu Prijepolju 4 medalje i naši mladi bokseri su dobili poziv, sad idu za Zagreb na jedan veliki međunarodni turnir da brane boje reprezentacije. Zlatne medalje su osvojili Almir Memić, koji je potvrdio i prošlogodišnji uspjeh, i Ognjen Matović je jedno veliko iznenađenje, koji je osvojio zlatnu medalju, a prošle godine je bio 3. Znači, napredovao je on, dok je Alen Mašović u teškoj kategoriji osvojio 3. mesto i Emra Lukač, naša nova reprezentativka koja je dobila i poziv za reprezentaciju, osvojila je 3. mesto. A pored velike konkurencije, ja sam veoma zadovoljna kako sam prošla na državnom takvom prvenstvu i osvojila sam bronzu. Konkurencija bila jaka, ali smo se izborili. Od malih nogu se bavim boksom, ja volim boks. Čita moja porodica se bavi boksom i zbog toga također imam još veću želju da se bavim tim sportom. Konkurencija je bila dobra, imao sam 4 meča. Prvi meč sam pobedio prekidom, drugi meč sam pobedio protiv iskusnog boksera, 3. meč sam pobedio bez borbe i u finalu sam se sastao sa isto jednim dobrim bokserom iz Pazara i njega sam pobedio i tako sam došao zlate. Bilo je veoma teško. Bila je dobra konkurencija, bilo su 2003. godište, 2004. Ja sam bio 2003. Zadovoljan sam, pošto sam prošle godine uzeo 3. mesto, ove godine sam uzeo 1. Pobedio sam polufinali u finalu prekidom. Konkurencija je bila dobra, osvojio sam bronzanu medalju 3. mjesto. Očekivao sam zlatnu medalju, u polufinalu sam izgubio od veoma dobrog protivnika. Dobar rezultat nije iznenađenje, imajući u vidu uspehe koje prijepoljski bokseri i bokserke ostvaruju u bokserskoj ligi Šumadija i na brojnim turnirima. U ligi koju se takmiči naš klub ima 18 klubova, tako da već 3-4 godine smo u vrhu lige, pored Kragujevca, Kruševca, Jagodine, Kraljeva, Vrnjačke Banje, Čačka i da ne nabrajam više, ali nadam se i ove godine da ćemo voditi jednu glavnu bitku za prvo mjesto. Sezona je već počela. Na turniru u Vrnjačkoj Banji uručeni su pehari i priznanja za prošlu sezonu, u kojoj su prijepoljski bokseri imali dosta uspeha. Almir Memić je dobio pehare za najboljeg boksera lige i za najboljeg juniora, dok je Alenu Mašoviću pripao pehar za najboljeg mladog boksera. Od 5. do 20. aprila u S-Commerce-u. Dar kafa 200 grama 149. C oblande 5 wafel listova 210 grama 89. Plazma keks 300 grama 185.
sredu nas prema najavama meteorologa očekuje sunčano vreme bez padavina. Od jutarnjih nula u najtoplijem delu dana temperatura će dostići 14 stepeni Celzijusa. Promenljivo i nestabilno vreme zadržat će se i tokom nedelje. U četvrtak i petak mogući su pljuskovi sa grmljavinom, dok se za vikend najavljuje pretežno sunčano vreme. Sledi pregled najvažnijih događaja koji su obeležili današnje izdanje emisije Vesti. Zamenik ambasadorke Australije u Srbiji, Liang Zeng, otvorio seminar foruma žena Prijepolja, namenjen ekonomskom osnaživanju žena. Ako muškarcu daš posao, osnažuješ individu, a ako osnažiš ženu, pokrećeš porodicu i celo društvo. Fondacija Ana i Vlade Divac u saradnji sa opštinom Prijepolje dodeljuju bespovratna sredstva za najmanje 15 mladih poljoprivrednika i poljoprivrednica. Televizija Forum nastavlja sa emitovanjem serijala pod nazivom Dr. Spin. 2 zlata i 2 bronze za mlade prijepoljske boksere na prvenstvu Srbije. U sredu toplije i bez padavina, maksimalna dnevna temperatura 14 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!